120 sekundi. Televizije Banat. U galeriji Doma vojske otvorene su dve izložbe posvećene Nikoli Tesli. U saradnji sa Italijanskim institutom u Beogradu otvorena je izložba akvarela italijanskog arhitekta i ilustratora Daniela Meučija. Nikola Tesla, čovek koji je oblikovao budućnost. U drugom delu galerije Doma vojske postavljena je dokumentarna izložba o Nikoli Tesli, Austrijskog kulturnog foruma Nikola Tesla i Visoka tehnička škola u Gracu. Večeras počinje ovogodišnji dvodnevni muzički festival Rock Village u Banatskom Sokolcu. Program počinje u 20 časova nastupom benda Stvor. Slede Stereo Deficit, Shark Snakes and Planes, obojeni program Butch Cassidy i Ice Nigrutin. Veče se završava u 3 ujutru DJ setom. Koncertom rumunske muzike i folklora 15. avgusta počinje program Letnji dani Alibunara koji će trajati do 28. avgusta. U program su uvršteni sportski i muzički sadržaj kao i program za najmlađe. U programu letnjih dana je tradicionalna gulašijad 20. avgusta, a prijave za učešće traju do 18. avgusta. U okviru manifestacije Dani preobraženja mesna zajednica Uljma 19. avgusta organizuje preobraženjske ulične trke za decu. Rok za prijavu takmičara je 12. avgust. 20. avgusta održat će se preobraženjski kotlić, koji će biti takmičarskog i revijalnog karaktera. Prijava ekipa također se vrši do petka 12. avgusta. Gulašijada u Lokvama u organizaciji mesne zajednice održat će se 18. avgusta sa početkom u 9 časova. Rok za prijavu ekipa je 16. avgust. Turnir u malom fudbalu Lokve 2022. koji se sad već tradicionalno organizuje povodom seoske slave, održat će se od 15. do 19. avgusta na školskom fudbalskom terenu. Vreme u Vršcu i okolini tokom vikenda nestabilno sa nešto nižim temperaturama u odnosu na prošlu nedelju. Jutarnje oko 11 stepeni, najviše dnevne do 25, uz moguću povremenu kišu. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.